Dobar dan, imam zadovoljstvo da vas pozdravim ispred Fondacije Novi Sad 2021, Evropska prestonica kulture, i želim pre svega da se zahvalim na ovakvom mudu i na ovakvim inspirativnim rečima direktora Panaotovića, jer otkad je ova fondacija i osnovana, normalno prirodna je saradnja između ćerke firme fondacije i kulturnog centra, koji je zapravo i osnivač Fondacije Novi Sad 2021. Što se tiče samog jazz festivala, mi imamo saradnju već od prve godine, od osnivanja, kada smo u 2017. godine dovodili u okviru jazz festivala bendove, jazz bendove iz Evropskih prestonica kulture. Zatim smo u 2018. godini realizovali taj veliki jumbo big band orkestar koji je sastavljen bio iz big bendova iz regiona, iz Ljubljane, iz Zagreba i Beograda, plus je tu bila i rezidencija Vesne Jovićević, je li tako Vesna bilo? Jasna Jovićević, pardon, i ove godine smo opet rešili da u fokus stavimo Evropske prestonice kulture, da u okviru jazz festivala uključimo mlade, neafirmisane jazz orkestre iz prethodnih, sadašnjih, budućih Evropskih prestonica kulture, pa tako 9. novembra u subotu u kulturnoj stanici Svilara sa početkom u 19 časova u okviru jazz festivala očekuje nas jazz maraton Novosadskog jazz festivala, dakle koncerti jazz orkestara iz gradova Evropskih prestonica kulture. Tako da imamo orkestar iz Matere, grada iz Italije, koji ove godine nosi tu laskavu titulu Evropske prestonice kulture, zatim imamo orkestar iz Kaunasa, iz Litvanije, Kaunas nosi ovu laskavu titulu za 2022. godinu, Vesprem, tek treba, on je dobio titulu za 2023. godinu, dolazi nam orkestar, dakle, iz Vesprema, iz Mađarske, to je drugi grad nakon Pečuja koji je poneo titulu Evropske prestonice kulture u Mađarskoj, zatim Vroclav koji je bio Evropska prestonica 2016. takođe nam šalje jedan kvintet, Maribor, Slovenija, Temišvar, takođe koji je Evropska prestonica kulture u 2021. godini, zajedno sa Novim Sadom i sa Elefsinom, i naravno imamo i orkestar iz Novog Sada. Želim da se zahvalim i Vesni Kaćanski na fantastičnoj saradnji i direktoru Panaotoviću na poverenju. Želim da se zahvalim i gradovima, evropskim prestonicama kulture koji su sudelovali i u organizaciji i u sufinansiranju ovog poduhvata koji se zove Jazz Maraton Novosadskog Jazz Festivala, a možda i nije vreme, ali i za 21. godinu zajedno sa Vesnom pripremamo takođe jedan autentičan program i u okviru jazz festivala i nešto što će se biti nadogradnja Novosadske letnje jazz akademije i jedan veliki jazz orkestar, ali možda da ja ne govorim o tome, ima vremena, tako, kada dođe vreme. Hvala.